A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Danas, ponedjeljak, dan za pisanje Kur'ana i učenje i kroz to, ako Bog da, utvrđivanje harfova i nadamo se kroz ovaj naš lijepi raspust, ako Bog da, sa ovim ponedjeljkom, da ćemo uspjeti da popravimo svoje učenje Kur'ana. Svakako, evo na samom početku preporuka da ovo ne bude druženje samo ponedjeljkom, nego ovaj video i ove videe koje dobijamo svakog ponedjeljka, da svakog dana po jednom odgledamo i svakog dana po jednom prepišemo u svoje sveske. Naravno, lijepo bi bilo poslije toga što više puta pročitati to što smo napisali. Evo za ovaj dan, večeras posjetit ćemo se da je Božji poslanik alejhiselam kazao da za svaki proučeni harf imamo 10 sevapa. Pa večeras ćemo napisati jedan prvo kratak ajet kroz kojeg ćemo posebno dočarati kolika je nagrada učiti Kur'an. Večeras ćemo pisati ajete sa 50. stranice iz časnoga Kur'ana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jedna uspravna linija koja se zove elif. Zatim također jedna uspravna linija koja ima ovamo spoj, obzirom da će nam doći sljedeći harf ovamo. Čim ovako imamo spoj prema lijevoj strani, znamo da to nije elif, jer se elif može spajati samo sa desne strane. Dakle, ovo je slovo L, a slovo L se zove lam. Zatim, slovo M. Slovo M se zove mim. I ovdje ćemo staviti tačku. I ovo je broj 1, prvi ajet završen. Imamo slovo elif, slovo L kojeg smo rekli da se zove lam i slovo M za kojeg smo rekli da se zove mim. Pa kada ovo pročitamo, dakle čitat ćemo samo imena slova elif, lam, mim. U Kur'anima ćete vidjeti da na ovom lam i na ovom mim imamo ovakve dvije valovite linije koje kažu da je ovo lam, mim, dakle malo duže učenje. Pa proučimo elif, lam, mim. I to nam je prvi ajet. Kroz ovaj vrlo kratak ajet, evo, objasnit ćemo ili da dodatno ukažemo na vrijednost učenja Kur'ana kroz hadis poslanika alejhiselam, koji je kazao da za svaki proučeni harf imamo 10 sevapa. Pa je kazao da elif, lam, mim nije jedan harf, nego da je elif jedan harf, lam jedan harf, mim jedan harf. Što će nam reći da samo kada pročitate svaki dan u toku ovih 7 dana elif, lam, mim, da imate 30 sevapa kod Allaha dželle šanu. Dakle, to je, da kažemo, 3 ili 4 ili 5 sekundi vremena. Kada ovo čitamo, imamo po 10 sevapa, 30 sevapa. Naglašavamo, čitamo, jer je to nagrada za oni koji uče Kur'an gledajući. Zato vas, evo, neka bude dodatni motiv da u toku raspusta svaki dan ispratimo, pročitamo, ispišemo ove ajete, jer ako Bog da, izaćemo iz ovog raspusta sa brdom sevapa, dobrih dijela u knjizi naših dobrih dijela. Dakle, ovo je prvi ajet sure Ali Imran, elif, lam, mim. Pišemo sljedeći ajet. Uspravna linija i dođe nam hemzetul vasl. Hemzetul vasl je znak za spajanje i rekli smo da ga ne možemo pročitati
odnosno da ćemo ga na početku ajeta čitati, ali zavisno od toga šta nam dođe sljedeći. Sad ću se poslužiti tim da ćemo napisati odmah čitavu riječ. Dakle, nećemo pisati slovo po slovo u slučaju ove riječi. Napisat ćemo cijelu riječ. Ovako. Ovako. I ovako. I ja bih nas sve ovako zamolio da ovu riječ u buduće jako dobro zapamtimo. Čim je vidimo da znamo šta je tu. A radi se svakako o riječi Allahu. Dakle, znak za spajanje u slučaju kada nam dođe ovamo ovakav dio riječi, ostatak riječi, neka znamo da ćemo pročitati Allahu. Naglašavam da ćemo ovo pročitati samo kada je ovo na početku riječi, na početku ajeta. Ako je u sredini ajeta, naravno znak za spajanje se ne čita jer dolazi do spajanja drugih slova. Allahu. Le. Ja ću sada prvo napisati i ostaviti vam nekoliko trenutaka vremena da sami kažete to što je napisano, a onda ću ja reći šta sam napisao, tako da eventualno se možete korigovati, dakle popraviti ili potvrditi ako ste dobro pročitali. Dakle, svi koji su pročitali le, bravo. Sada ovo le postaje la. Odlično. Imamo ponovo valovitu liniju, kao i kod ovih ovamo slova, pa će ovo la sada postati la. Bravo. I. Le. Odlično ko je tako pročitao. A sada postaje la. Zarez, dakle mali elif, isto nam radi kao i ovo. La. He. Odlično. Imamo riječ ilahe. I, odlično. Le. Ille. Pritisnemo zbog teštida. A, obzirom da nam dođe ovdje jedan elif, izbrisat ćemo, vratit ćemo malo samo da približimo. Illa. Le. Zbog ovog elifa koji nema ništa postaje la. Illa. Hu. Bravo. Ve. Huve. Odlično. Hemzetul vasl, znak za spajanje, kaže da ćemo ovo ve trebati spajati sa slovom koje dođe poslije. A sljedeće slovo je slovo bravo, L. Svi koji ste prepoznali, već smo na početku našeg današnjeg druženja govorili kada dođe uspravna linija koja ide ovako prema ovoj strani, da nam je to slovo L sa sukunom L. Pa ćemo ovo spojiti huvel. Huvel. H. Ha. Jako H na kojem je vokal E uvijek H. J. Bravo.
Ju. Hayju. Hayju. Huvel hayju. Opet znak za spajanje, što znači da ćemo ovo ju spojiti sa slovom, da vidimo koje je ovo slovo. L, bravo, ponovo L. Sa sukunom, jul. Sada ovdje imamo huvel hayju, a kada odavdje krenemo, hayjul. Krug, dvije tačke, k, ka. Kajju, kajju. Dođe v koje nema ništa. Kajju. V ne čitamo, nego ju produžimo preko njega. Dugi vokal u. Kajju. M ima malu devetku. Mu. Kajjumu. I ovdje nam je došla tačka. Broj 2, što znači da je ovdje završen drugi ajet. Pa ćemo ovo mu proučiti kajjum, bez čitanja posljednjeg vokala, jer tako stajemo kada je riječ o kratkim vokalima e, i, u, staćemo kajjum. Pa da proučimo, da pročitamo koje imamo riječi u drugom ajetu. Drugi ajet, Allahu, riječ, zatim riječ la, zatim riječ ilahe, zatim riječ illa, zatim huve, koje se spoji huvel, a potom dođe riječ hayju, koja se spoji hayjul, i posljednja riječ kajjum. Proučit ćemo oba ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Sadaqallahul azim. Evo 2 ajeta. Do sljedećeg ponedjeljka. Salamun alaikum.